Vojno-filmski centar Zastava Film je ustanova koja u okviru Uprave za odnose sa javnošću Ministarstva odbrane izvršava niz zadataka iz oblasti filmske delatnosti i informativne delatnosti. Mi smo sličan ugovor potpisali i imamo sa Radio Televizijom Srbije na realizaciji emisije Dozvolite, tako da je ovo neki način i nastavak te poslovno-tehničke i koprodukcijske saradnje. Nama je drago što možemo da damo doprinos razvoju verske službe u Vojsci Srbije i da učestvujemo posredno preko televizije Hram na ovaj način u duhovnom i kulturnom životu naše zemlje. Na ovaj način mi ćemo prikazati neke zanimljivosti iz naše bogate arhivske građe, skupljanje bezmalo 7 decenija i na neki način opravdati svrhu našeg postojanja.